Vakcinacija starijih od 80 godina počeće u ponedeljak. U toj prioritetnoj grupi nalazi se oko 21.000 građana. Danas krenula sa radom besplatna linija 1717 gde građani mogu da se prijave, svi zainteresovani, znači iz ove ciljne grupe preko 80 godina. Građani se mogu prijaviti i putem sajta covidodgovor.me, a osim toga im može pomoći i njihov izabrani ljekar. Ukoliko pozove građanin koji nije u prioritetnoj grupi, operater će mu staviti do znanja da je zabilježen u našem sistemu i zamoliti ga da sačeka dok ne dođe dovoljan broj vakcina u Crnu Goru. Kogod je do sada preko platforme COVID odgovor ispunio upitnik i iskazao interesovanje, nema potrebe da se ponovo prijavljuje putem telefona. Uporedo sa vakcinacijom starijih od 80 godina nastavlja se imunizacija štićenika i zaposlenih u domovima za stare, kao i zdravstvenih radnika. Interesovanje za vakcinu je, kažu ljekari, veliko. Odziv bi bio i mnogo veći da nije, nažalost, veliki broj zdravstvenih radnika koji su tokom rada u poslednjih godinu dana bili u direktnom kontaktu sa COVID-obolelim, tako da je dosta njih, znači, preležalo bolest, ima visok titar antitela i trenutno nije sposobno, odnosno nije neophodno da prime vakcinu. Svi su oni zainteresovani i bit će normalno vakcinisani nakon isteka određenog perioda. Ljekari podsjećaju da će punktovi za vakcinaciju u glavnom gradu biti na više lokacija. 4 u sportskom centru, zatim u domovima zdravlja Stara Varoš i Gornja Gorica, Zeta i Golubovci, kao i u vojno-medicinskom centru.